Nakon rastanka sa dojučerašnjim šefom struke Milanom Belićem, stvari nisu krenule dobro po rumske crvene. Utakmica protiv Hajduka 1912 iz Kule je spadala u red derbija začelja, a ulog je za dva tima bio ogroman. Rumljani su ove jeseni samo jedno uspeli do tri boda na svom terenu, i to još u drugom kolu kada su savladali Novosadski Kabel. Tada je to bio šesti bod za Rumljane, a u ostalih devet utakmica su osvojili isto toliko bodova. Kuljani su takođe dobro startovali, ali kako je takmičenje odmicalo, igra kluba je polako išla u kontrasmeru. U ovom derbiju začelja je bilo važno samo ne izgubiti, posebno za domaćine utakmice. Bilo je tu prilika za gol koji bi verovatno rešio sva pitanja oko pobednika utakmice. Najbliži vodstvu, odnosno golu, su igrači 1. maja bili posle akcije Luke Šljukića. Ovaj igrač je dobro prodirao po desnoj strani napada, potom uputio centaršut ka Stefanu Trimanoviću. On, potpuno sam u petercu gosta, loše šutira direktno u golmana gosta Sinišu Babića, koji čuva svoju mrežu. Isti igrač je ponovo u prilici da savlada Babića. Ovoga puta njegov šut odlazi kraj gola. Hajduk je sa druge strane retko pretio svom domaćinu. Bili su to uglavnom pokušaj šuteva lopte sa distance od preko 20 metara od gola Miloša Ivančevića. U drugom delu meča još par udaraca ka vratima Kuljana koji nisu davali rezultate. Zbog toga možda i najpravedniji rezultat meča 0:0. U utakmicama 11. kola su postignuti ovi rezultati. Dinamo 1945 Pančevo, Borac Šajkaš 1:2, Kabel Novi Sad, Podunavac Belegiš 1:1, Tisa Adorijan, OFK Kikinda 0:1, OFK Bačka, Bačka Palanka, Gradski fudbalski klub Sloven Ruma 0:5, Radnički Zrenjanin, Naftagas Elemir 0:2, 1. maj Ruma, Hajduk 1912 Kula 0:0, Železničar Inđija, Jedinstvo Stara Pazova 0:0, Omladinac Novi Banovci, OFK Bečej 1918 2:0. U sledeće kolu 1. maj gostuje u Elemeru, doće Hajduk 1912 za protivnika imati ekipu Inđijskog Železničara.